U 21. vijeku na planinskom području, koje je uglavnom pokriveno šumom, stanovnici mjesne zajednice Mokro, koje je smatra se i dobilo naziv po mnogobrojnim izvorima koji se nalaze u okolini naselja, muku muče sa vodom. Već 4 mjeseca u Mokrom su na snazi redukcije vode svaki dan od 9 do 15 časova. Ima redukcija, ali mi imamo uvijek povazan pomalo. Mislim, ne prekida skroz, a ima mještana koji nemaju nikako. Do 3 nema vode po danu, od jutra do navečer. Evo, kako to komentarišete? Ne znam šta bih rekao. Vjerovatno nemaju vode u rezervarima, pa vjerovatno ne toga. Pa nema od 10 sati pa negdje do 3, pola 3. I koliko se to već vremenski dešava? Duže vremena. Vjerovatno šuma i sječena vode nema. Ali ja mislim da je ovo sve zbog nestašice, kiše, ne pada ili nešta, redukcije. Ja mislim, moje mišljenje da je to. Iz javnog preduzeća Vodovodi kanalizacije AD Pale na upit OSM televizije ističu da je vodosnabdijevanje u mjesnoj zajednici Mokro otežano jer na izvorištima Musina Česma, Božića Vrela, Javor i Sedra nema dovoljno vode zbog prethodnog sušnog perioda, te da oni kao preduzeće koje upravlja infrastrukturom vodovoda ne mogu uticati na izdašnost izvorišta. Kažu da su uputili pismo namjere stečajnom upravniku Radomiru Jokiću iz preduzeća Vrelo Bioštice i Sokoca kako bi se ispitala raspoloživost vode na sokolačkom izvorištu Kržulj, to jeste da li bi ovo izvorište moglo snabdijevati vodom osim Sokoca i naselja Mokro. Šef kluba odbornika PDP-a u Skupštini opštine Pale Igor Tošić predložio je na nedavno održanoj sjednici Skupštine opštine Pale da se u nacrt budžeta za 2020. godinu uvrsti problem rješavanja vodosnabdijevanja u mjesnoj zajednici Mokro. Mokro, mjesto iz kojeg ja dolazim, koje mnogo volim. Septembar, oktobar, novembar i evo decembar. 4 mjeseca imamo redukcije vode u trajanju od 9 do 15 časova. Iz razgovora sa direktorom vodovoda, gospodinom Kojićem, informisan sam da taj problem možemo trajno da riješimo na način da ćemo spojiti, odnosno naprijediti tu vodovodnu mrežu za koju je neophodno oko 90.000 maraka, da riješimo trajno taj problem, jer smatramo da u 21. vijeku jedno od najveće naselje opštine Pale, evo da kažem, koje čini skoro četvrtinu od ukupnog broja stanovnika opštine Pale, zaslužuje da ima vodosnabdijevanje 24 časa dnevno. Mislimo da je to nešto što je prioritetno, da je normalno i da je ljudski. Tek nakon što je Tošić ukazao na problem vodosnabdijevanja u mjesnoj zajednici Mokro, načelnik opštine Pale Boško Jugović obećao je da će se opština Pale uključiti u rješavanje ovog problema. Bilo kako bilo, nadamo se da će paradoks da Mokro nema vodu biti uskoro riješen i da će stanovnici ovog naselja imati život dostojan građana u 21. vijeku.